Porodici Željka Kopanje, direktoru nezavisnih novina i glasa Srpske koji je juče iznenada preminuo od posljedica srčanog udara, danas stižu brojna saučešća. U njegovoj kancelariji u zgradi nezavisnih novina otvorena je knjiga žalosti. Porodicu Željka Kopanje sinoć je posjetio predsjednik Republike Srpske Milora Dodik i izrazio duboko saučešće. Iznenadna i prerana smrt dragog prijatelja duboko ga je potresla. Željko je bio poseban, imao je jak intelekt i posjedovao je veliku energiju. Samim tim ovo je veliki gubitak, ne samo za porodicu i prijatelje, već i za cjelokupnu javnost. Željko Kopanja ostaće upamćen kao jedan od najvećih novinara koji u Republici Srpskoj uspostavio standarde novinarstva i čije brojne nagrade svjedače o hrabrosti u odbrani slobode medija, navodi se u telegramu saučešća koje je uputila premijerka Željka Cvijanovića. Sa velikom tugom i žalošću primila sam vijest o smrti velikog novinara i borca za slobodu pisane riječi Željka Kopanje. Svojim stavovima, pritkim, napisanim i izgovornim riječima od samog početka svoje karijere Željko Kopanja se nametnuo kao profesionalac koji nikog nije ostavljao ravnodušnim. Predsjednik parlamenta Nedaljko Čubrilović posebno istakao sposobnost Željka Kopanje da u svim vremenima radi poštujući standarde novinarstva i slobodu medija. Vijesto prerano o iznenadnoj smrti Željka Kopanje duboko nas je potresla. Novinarska zajednica je njegovim odlaskom izgubila jednog od najuticajnijih i najznačajnijih svojih šlanova. Republika Srpska je izgubila je jednog od najistrajnijih i najprincipijalnijih boraca za slobodu riječi i misli. Srpski premijer Aleksandar Vučić naglasio je da je otišao novinar koji je služio kao primjer mlađim kolegama. Telegrame sa učešće porodici kopanja i zaposlenima u nezavisnim novinama i glasu Srpske uputio je srpski član predsjedništva BiH Mladen Ivanić, visoki predstavnik Valentin Insko, gradonačelnik prijedora Marko Pavić, Ruska ambasada, klub novinara Banja Luka i druga udruženja. Željko kopanja biće sahranjen sutra u 13 časova na mjestnom groblju u Banjaločkom naselju Pavlovac. Prije sahrane u 10.30 u kulturnom centru Banske dvor u Banja Luci